Assalamu alaikum, dragi Samet. Alaikum, assalamu sejle. Možeš li malim te napraviti islamske mjesece? Da, naravno, islamski mjeseci su Muharrem, Safer, Rebiolve, Rebiohir, Džumade, Lula, Džumade, Uhra, Ređab, Šaban, Ramazan, Šaual, Zulkade i Zulhidža. Hvala, Allah te ga nagradio. Možeš li malim te reći o kojoj je ti mjeseci najodobrani? Najodobrani mjesec jeste mjesec Ramazan. Ramazan je mjesec Allahove milosti, dobri dela i radosti. U njemu je počela objava Kur'ana časnog, a najveću radost u njemu osjećaju postači. Ja se Ramazan posebno voli djeca. Oni čekaju kada će se upaliti kandil i kada će na munari zaučiti ezan i koje oglašava iftar i trče da u tome upavijeste svoje ukućane. U Ramazanu postimo, dajemo zakat i sadakat u fitr, klanjamo teravije i učimo radovno Kur'an i radimo druga dobra djela. Uzvišeni Allah je post naredio svim odrastim, pametnim i zdravim muslimanim i muslimankama. O vjernici, popisao vam se put, kao ste propisao onima prije vas, da biste se grijeha klonili. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje časnog Kur'ana, koji je put ukaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta. Uzvišeni Allah je poslaniku Muhammedu alejhiselam preko Meleka Džibrila objavio prve riječi, dok je poslanik alejhiselam boravio u pećini Hira te prve riječi. Bismillahirrahmanirrahim. Ikra bismi rabbike lezi holak, holak li insene min alak. Ikra u rabbuke li akram, alazi allaba bil kalem, allama insene ma lam jalem. U ime Allaha, milosti i samilosti, čitaju gospodar tvojega. U ime koji stvara čoveka od ugruka. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj koji poučava peru i koji čovjeka poučava onome što ne zna. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od poslanika Muhammeda alejhiselam da je rekao: post je štit, pa kada neko od vas posti, neka ne govori bestidne riječi i neka se ne dere, i ako ga neko opsuje ili napadne, nek kaže ja postim. To što je Ramazan, to što je mjesec Ramazan, stigo nam dragi gost, donio nam radost. To što je Ramazan, to što je mjesec Ramazan, stigo nam dragi gost, donio kada nastupi Ramazan, otvori se dženecka vrata, zatvori se džehennemska i šeitani se povežu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Mi smo ga počeli objaviti u noći kadar. A šta ti misliš šta je noći kadar? Noći kadar je bolja od hiljadu mjeseci. Meleki Džibril sa dozvolom gospodara svoga spuštaju se u noć zbog odluke svake. Sigurno si u noć sve dok zora ne svane. Allahov poslanik Muhammed alejhi selam je rekao: ustajte na sehur, pošto je u njemu čast prići. Mi smo mali muslimani, ali smo srce dali, verujemo u Allaha, sredimo Resulala. Ti si ruža dženecka, najlepšega mirisa, ti si čežnja muminska, uzdahačka iz prsa. Ruža dženecka, najlepšega mirisa, ti si čežnja muminska, uzdahaška iz prsa. Zbog tebe, zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša duguje. Da sam Bog dobio bar prah po tvojim nogama, zbog tebe.